Također vam je poznat hadis kojeg je zabilježio imam Buhari u svom sahihu od Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu ta'ala anhu, gdje Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ إِنَّهَا لَا تَعْدِلُ ثُلُثَ الْقُرْآنِ. I kaže, tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, to jest da tako mi Allaha, kaže, ona vrijedi koliko? Trećina Kur'ana. Innaha la ta'dil thuluth al-Qur'an. Ona vrijedi koliko šta? Vrijedi koliko trećina Kur'ana. Ovdje samo da kažem da su se islamski učenjaci razišli šta to znači značenje da kul huvallahu vrijedi koliko trećina Kur'ana. Ovdje otprilike imamo dva poznata mišljenja kod islamskih učenjaka. Jedan broj učenjaka kažu da se ovo odnosi na sevap. To jeste da onaj koji prouči suru kul huvallahu ahad kao da je proučio trećinu Kur'ana. Međutim, napominju i kažu da opet, iako ima toliku nagradu, da kažemo pod navodnicima trećine Kur'ana, da ipak nije isti kao onaj koji, na primjer, prouči 10 džuzeva Kur'ana. Međutim, kažu da ona vrijedi koliko trećina Kur'ana, kažu da se odnosi na što? Da se odnosi na nagradu, na sevap. Drugi broj islamskih učenjaka pak smatraju da se ovo odnosi na značenje. To jeste, kažu, ako pogledamo i napravimo jednu generalizaciju, napravimo u stvari jednu podjelu, znači tematike Kur'ana. Kažu, vidjet ćemo da se u Kur'anu govori o čemu? Da se govori o vjerovanju, o Allahovoj tebareke wa ta'ala jednoći. Zatim da se govori o halalu i haramu. Zatim da se govori o prijašnjim narodima. Kaže, znači jedna trećina Kur'ana govori o čemu? O vjerovanju, o tevhidu, o Allahovoj jednoći. A kažu srž jednoće i tevhida je spomenut u ovoj kuranskoj suri. I zato kažu da vrijedi, to jeste po značenju, a ne po sevapu. U svakom slučaju, bilo kako bilo, znači ovdje vidimo iz ovog hadisa da ova kuranska sura ima šta? Da ova kuranska sura ima veliku, znači da ima veliku važnost i da je tako došlo u sunnetu i na jeziku Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam.